Kao što smo obećali, sve građevinske radove ćemo završiti do kraja ove građevinske sezone, sve one što smo planirali. U toku su radovi na saobraćajnici 1, koji ćemo vrlo brzo obići sa vama i vašim kolegama. Dosta značajna saobraćajnica koja povezuje ulicu Nikole Pašića sa budućim alternativnim putem, onda i sa koridorom. Radi se na kružnom toku, uskoro će početi i ozbiljniji građevinski radovi, sada se rade pripremni kanalizacioni radovi, radovi na vodovodu, na električnoj mreži itd. Počeli su radovi na ulici Save Kovačevića, počeli su radovi na uređenju dvorišta u zgradama na ulici Dragoljuba Milenkovića i uskoro će početi i u treći parking prostor, odnosno između treće i četvrte zgrade u Češlju, i to je ono što smo obećali, tako će biti privedena ova građevinska sezona uspešno kraju. Tačno je da smo mi početkom ove godine ili negde tamo u proleće konkurisali na konkursu Ministarstva privrede za kružni tok i saobraćajnicu 1 i da nismo dobili podršku. Ja mislim da je to bilo možda malo i politički od strane ministra Sertića, ali to je prošlo. Imamo mnogo bolju saradnju sa ministrom Kneževićem i siguran sam da ćemo u nekim narednim konkursima dobijati njihovu podršku.